Luka Bekavac. Drenje. Četvrti ulomak. Prvi kolovo za 1999. U trenutku u kojem Marta počinje s usponom na Ružino brdo, vrućina je zastrašujuća. Osunčane površine izgledaju užareno. Vidljivost se smanjuje zbog isparavanja vlage zaostale od noćnih kiša, pa se sve pretvara u neku vrstu bljedo-žute magle, bezbojnog usijanja koje pomalo izobličuje predmete koje obavija. Zapravo se uopće ne osjeća sposobnom za rad. Bole oči. Na mahove je hvata mučnina. Preznojila se već na putu do podnožja brda. A remen torbe s opremom koju vuče za sobom već tjednima izribao joj je rame gotovo do krvi. Zbog toga uspon napreduje nejednolikom brzinom. Unatoč tomu što je brdo nekada bilo omiljeno izletište, prekriveno pažljivo održavanim stazama, čistinama i vidikovcima, Marti se čini da ovuda nitko nije prolazio od početka rata, pa dok stenje pod teretom i razmišlja o tomu, neće li sve ovo ipak završiti eksplozijom neke mine na koju je nitko nije upozorio, svakih nekoliko minuta nailazi na dijelove staze koji su toliko zakrčeni, obrasli grmljem ili presječeni polomljenim granama, da mora skinuti svu opremu sa sebe, načiniti prolaz golim rukama, priželjkujući neku brazilsku mačetu ili barem vrtlarske rukavice, a tek zatim nastaviti, znatno umornija, sa svakom sljedećim stankom. Međutim, čak i uračunavajući sve zastoje, uspon traje toliko dugo da Marta nekoliko puta pomišlja da se izgubila ili da nešto nije u redu s njom. Brdo je uistinu neveliko. Dok mu je prilazila, posve je jasno mogla vidjeti ruševinu na vrhu, a put prema njoj doimao se relativno ravnim. Međutim, kao da je nekoliko puta pogrešno skrenula ili izgubila orijentaciju nakon novih kratkih odmora, iznuđenih vrućinom, žeđu i iznenadnim padovima tlaka, činilo se da sam krajolik onemogućava svako hodanje u krug, ali dva ili tri puta našla se na istom mjestu koje je raskrčila prije nekoliko minuta, potpuno zbunjena, jer se staza nije račvala. Ruševina je svakako bila na neočekivano velikoj visini. Gusti, meki pokrov bilja spuštao se stotinama metara prema mjestu na kojemu će se ponovno pretvoriti u ravnicu. Ali nije bila sigurna u to ima li njezina pozicija ikakve veze s katastrofom. Markovićevi su se komentari tektonskih poremećaja u Baranji uglavnom ticali ždrijela koje se otvorilo pored Drenja, izbrazdavši ga dilatacijama i podbuhnućima koje su iz njega potpuno izbrisala svaki trag stereotipa panonskog sela. Svod se polako spušta, još uvijek ne sluteći na kišu, samo pojačavajući tešku omaru i prigušujući svojim tamno-sivim jastucima još nekoliko nijansi svjetla na oronulim zidovima, čije su stjenke i onako u mnogome proždrli korov, cvijeće i kukci. Marti se učini neobičnim što nitko ne zna čemu je objekt točno služio. Marković je tvrdio da se nekada smatralo da je grad, kako su ga u okolici nekada pretenciozno zvali, podignut krajem 18. stoljeća. Ali neki mu je kolega s odsjeka za povijest rekao da novija ispitivanja drugačije datiraju ostatke, vraćajući ih u 13. ili čak 10. stoljeće. Krateći vrijeme dok se s južne strane snima vrpca, Marta nekoliko puta nezainteresirano prolazi kroz sjenovite, turobne ostatke nekadašnjih prostorija, nastojeći ih preko volje vizualizirati, svjesna uzaludnosti pokušaja, unatoč detaljima poput kamina, kaljevih peći, tragova vodovoda, sjedala u prozorskim udubljenjima, zidova koji se uzdižu prema otvorenom nebu, još uvijek jasno sugerirajući krivulje svodova i dimenzije dvorana. Marta se napola urušenim stepenicama spusti s najviše etaže
na južnu livadu, u more nikada košene trave, koje se zajedno s korovom, čičcima i cvijećem uzdiže toliko visoko da bi na ravnom terenu zaklonila pogled, te osjeti naglo neobjašnjivo olakšanje, kao da izranja iz vode. Dan je na kraju ipak ispao lijep, već satima nije bilo sunca. Čak se podigao lagan, gotovo neosjetan vjetar. Marta dokono obilazi mikrofone, broji minute, drijema u travi. Osluškuje grmljavinu u daljini. Pretvara se da uživa u trenutku. Ali na kraju si mora priznati da se osjeća loše i da ne može odagnati gotovo tjelesnu nelagodu koja je muči više manje od kad je došla na vrh Ružinog brda. Neobjašnjiva težina, pritisak u glavi koji se ipak ne pretvara u glavobolju, te napetost u želucu koja se ipak ne pretvara u mučninu, navede je zajedno s naletima letargije koje se na mahove zgušnjavala u pravu tugu bez jasnog porijekla, da prikupi posljednje atome volje i ustane. Nakon samo nekoliko koraka pomisli kako ipak ima neke istine u prastarim i priglupim savjetima o tjelesnoj aktivnosti kojom se suzbija potištenost. Sada iz nešto drugačijega kuta pokuša analizirati tijek svojih misli i pronaći epicentar tog osjećaja tjeskobe, žarište koje je za cijelo samoj sebi nesvjesno prikrila. Osim blage otupljenosti, možda izazvane naglim padom tlaka zbog oblaka koji se približavaju s juga, ne može pronaći uzrok ponovnom naletu depresije i jada. Kao u valovima, iznova je obuzima osjećaj slabosti, težine, lagane glavobolje, mučnine, a zatim opet bez ikakvog razrješenja prolazi i nestaje. Nakon što se cijeli ciklus ponovi još nekoliko puta, Marta u jednom trenutku postane svjesna bizarne okolnosti. Ne samo što je se raspoloženje, a naizgled i fizičko stanje, mijenjalo svakih desetak minuta, nego bi val depresije počinjao i prestajao ovisno o položaju koji zauzme u odnosu na ruševinu. Uvjerena da je to umislila, koristeći se dobro poznatim mentalnim manevrom prebacivanja odgovornosti za potištenost na izvanjske uzroke, nekoliko puta čini krug oko nasumice odabranog mjesta na livadi, otprilike na sredini hipotetske linije koja povezuje ostatke kapele s početkom šumske staze prema podnožju. Osjećaj je neobjašnjiv, kao da zakoračuje u drugi prostor koji u njoj izaziva taj podražaj na suze, pritisak u glavi, blagu elektriziranost kože, snažnu nervozu. Nekoliko koraka dalje, sve nestaje bez traga. Osjeća se posve normalno, gotovo uznesena užitkom koji pruža iznenadan prestanak bolova. Jedva se uspije natjerati da nastavi eksperiment. Nekoliko koraka unatrag i kao da uranja glavu u prljavu vodu, ponovno ta bezrazložna depresija koja se ne da otresti, pomiješana s mučninom i glavoboljom, ovaj put opet produbljenom za nekoliko stupnjeva. Kao da se efekt akumulira, rezultirajući potpunim odustajanjem, pravom paralizom. Povrh toga ima dojam da se prizor oko nje posve neznatno promijenio, poput titraja zavjese, možda zbog promjene tlaka. Čini joj se da, posebno u trenutku dok stoji u depresiji, sve izgleda pomalo neprirodno, poput kulise ili, još preciznije, slike. Ruševine, vegetacija, cijela panorama, koja je do prije nekoliko trenutaka zapravo bila spektakularna, odjednom gube treću dimenziju, kontraste svjetla i sjene, te degradiraju u ispranu reprodukciju starog ulja na platnu, možda otisnutu na jeftinom papiru, čija je tekstura poput preše neutralizirala sve jače tonove sljeza, šafrana i kadulje, pretvarajući ih u nijanse zelene, smeđe i sive. Na trenutak nesigurna u pravilnost površine na kojoj stoji, kao da je, možda zbog sunčanice, hvata još i vrtoglavica, Marta učini jedan korak unatrag te pogleda
kao pod tuđom prisilom, pravac koji je već osvijestila kao pojas poremećaja. Sive, izubijane ruševine kapele s jedne strane na neznatnoj uzbrdici. S druge strane, u dnu lagane nizbrdice, zid grmlja u kojem se otvaraju vrata staze što vodi natrag prema drenju. Nad njom, u dnu panorame, počinje sjevati. U naglom naletu istraživačkog entuzijazma, Marta krene po mikrofon, namiravajući snimiti nekoliko minuta na tom mjestu, tek tada primijetivši da je odjednom prekinula tišinu. Ranije je položaj uz vizualno umrtljivanje krajolika eliminirao i zvukove, gušio šum vjetra, zaustavljao zujanje kukaca. Još jednom, kao da nešto nije u redu, pogleda lijevo prema kapeli, a zatim desno, prema putu u grmlje. Negdje u daljini, u tamno-plavom moru oblaka, poput srebrnih žila ponovno sjevaju munje. Tjerajući s lica kukce koji sami već pomalo gube živce pred olujom, koja se po svemu sudeći sve brže približava, Marta pokupi stative i kabele, mikrofone i dat rekordere, te se vrati na prijašnji položaj, jedva suspregnuvši grč podražaja na povraćanje pri ponovnom ulasku u taj krug. Sada se sve čini doista abnormalnim. Tišina, stagnacija i zaustavljanje misli, dvodimenzionalan okoliš, potpuna nepokretnost prizora, bez jednog titraja vjetra na krošnjama, laticama cvijeća, njezinoj kosi. Snimit će 10 minuta na tom položaju, ako je oprema uopće bude funkcionirala, a zatim krenuti natrag. Još jednom, prelijećući pogledom tu sivu tapiseriju koja se stezala oko nje, okrene glavu desno prema kapeli, a zatim lijevo prema putu u grmlje. Ali nešto nije u redu. S jedne na drugu stranu široke, teško oštećene ceste, od kanala do kanala, nalik svitku nečitljivoga pergamenta, kao da je ovješena sa simetričnih tornjeva, topola ili isprepletena u zraku poput čelične paučine, proteže se bodljikava žica. Prizor je potpuno spokojan, posve nepomičan. U njemu nema ničega čime bi se opravdala nelagoda, iako mir koji se nadvija nad njim manje pristaje seoskoj idili, a više raseljenom teritoriju nakon vojnih sukoba ili barem zamrznutoj slici na staroj, izrabljenoj videokazeti smanjene definicije, mutnih bridova, razlivenih boja koje konvergiraju sivim i smeđe zelenim tonovima. Zapravo, dalo bi se naslutiti da se radi o snimci zaustavljene slike na drugoj videovrpci ili čak o zapisu načinjenom fokusiranjem na televizijski ekran koji prikazuje statičan kadar. Ali zvučna pozadina razbija taj dojam ili, ako je montirana naknadno, ako je cijela situacija plod nekog akuzmatičkog trika, stvara iluziju da vrijeme ipak teče, da je monolitnost prizora samo prividna. Duboko potmulo kruljenje razliježe se prostorom oko ceste, poput jeke odrona pod površinom zemlje ili snimke grmljavine iza paravana posve plošne fotografske slike. U samom dnu prizora, tik do jedne krošnje čiji su listovi toliko mutni da izgledaju poput proizvoda lošega kompjutorskog generiranja ili pikselizacijskih izobličenja nijansiranih ploha pri povećanju slike, na dijelić sekunde kresne nešto nalik iskri ili munji, a zatim krajolik ponovno potone u turobnu plošnost i statiku. Nakon nekoliko trenutaka potpune, gotovo digitalne tišine, jasno se začuje resko šuštanje vjetra u krošnjama ili, vjerojatnije, budući da se krošnje na slici ne pomiču, u oblaku otpalog suhog lišća, negdje izvan vidnog polja. Teško je opisati napetost ovoga prizora ili detektirati mjesto s kojega se ona širi kroz svaki vidljiv detalj.
sveprisutan elektricitet ili magnetska sila, možda upravo ona koja deformira jasnoću kontura grančica i lišća u krošnjama ili izbrušenih vrhova trnovite krune, bodljikave žice, pridodaje pogledu u ovaj pejzaž nevjerojatnu težinu, poput zračnog potiska pred nadolazećim valom koji se još uvijek ne vidi. Snimka je toliko loša da jedan treptaj oka pretvara tu vedutu, čija je perspektiva već gotovo neutralizirana visokim zidom vegetacije, u optičku varku, kišu mrlja koje prikazuju nešto posve drugo. Kao da je riječ o zidu izjedenom vlagom s kojega otpala sva boja, noseći ponegdje sa sobom i žbuku. Crveni grmovi i krošnje u daljini zapravo su cigle u zjevovima fasade. U njegovoj sredini, otprilike na istom mjestu gdje u alternativnom prizoru leži cesta, otvaraju se vrata. Nazire se oveća prazna prostorija, na čijim zidovima tragovi sunčeva svjetla titraju takvim intenzitetom da ne dopuštaju jasno razaznavanje prilika koje su u njoj, ako su u njoj. Slika je toliko slaba i zrnata da je nemoguće procijeniti jesu li to ljudska obličja ili njihove sjene ili sjene koje na oronulim zidovima ostavljaju uzbibane krošnje oko kuće. Čini se da su na stražnjem zidu još jedna vrata. Kuća se proteže u dubinu, a druga prostorija predstavlja repliku prve sa sličnim, još manje jasnim igrama sjena. Kada se pogled vrati u prvu prostoriju, slika se doima nešto oštrijom. Sada se čak čini da zidovi nisu goli, nego prekriveni blijedim tapetama s floralnim uzorkom iscrtanim u različitim nijansama smeđe ili crvene boje. Način kojim pokreti krošnje navode sjene da se protežu i grče po tim zidovima na trenutak stvara dojam da pored dovrataka druge, dublje sobe stoje dvije ljudske prilike teško odredivoga spola, čija jednostavna odjeća onemogućava datiranje prizora, otvarajući ga nizu od nekolicine proteklih stoljeća. Prilike nisu statične, ali njihovo je kretanje možda privid izazvan sjenama koje na tapetama ostavljaju zanjihane krošnje, izbušene suncem. Ali nema sunca niti vjetra. Cijeli je prizor oblačan, posve siv, neumoljivo statičan, što više ponovno izgleda kao da je snimljen lošom video vrpcom koje se sada pregledava kadar po kadar. Slika stalno titra i živi, na izgled iznimno brzo, ali na razini promatranja na koju oko nije naviklo, tražeći zbivanje u oblacima, krošnjama, vlatima trave, dok se događaji mogu zamijetiti samo u njihovoj teksturi, u sićušnim reprodukcijskim smetnjama na vrpci, u neznatnim varijacijama ispranih boja snimke. Ponovno se začuje daleko niz praznu cestu masivna lomljava groma, a tek zatim, kao da je vrpca puštena unatrag, na pozadini tamno plavih i sivih oblaka u dnu prizora bljesne iskra poput loše montirane simulacije munje. S desne strane ceste, ispred bodljikave žice, nalik legendi pored nejasne sheme ili naslovu koji apstrakciji iznenadno daje figurativne konture, stoji jarko žuta ploča s imenom mjesta koje, pretpostavilo bi se, leže negdje dalje niz put. Novi Bezdan. Ispod i iznad ploče postavljeno je još nekoliko znakova koji više nalikuju komentarima nego nekonzistentnim naredbama. Dvostruki horizontalni Andrijin križ, zabrana prometa za motorna vozila, zabrana prolaska za pješake, zabrana fotografiranja, zabrana zaustavljanja i parkiranja, opasnost od požara, prestanak svih zabrana, te još jedna ploča nedefiniranog oblika u čijem je središtu prekrižena ljudska silueta. Kap kiše, možda prva, padne joj ravno na trepavicu,
trgnuvši je poput uboda. To je dovoljno. Pred njom je ponovno samo livada u blagom spustu prema zidu tamnoga grmlja koje propušta jednu stazu prema podnožju brda. Marta ne pomišlja provjeriti koliko je prekid trajao. Opirući se vrtoglavici, gasi rekordere, skuplja mikrofone, mota kablove, tovari se torbama koje se na povratku uvijek čine težima. Kao da zvuk zapremljen na vrpci ima svoju stvarnu i mjerljivu masu, te polazi natrag, ne osvrćući se prema ruševini nad koju se sada nadvijaju gotovo crni oblaci. Više nije posebno vruće. Nema ni vjetra, ne čuje se grmljavina. Kao da se svi elementi vremena koji su je suptilno, neizravno maltretirali tijekom poslijepodneva, sada kondenziraju u težak pljusak, koji počinje gotovo istodobno s njezinim ulaskom u šumu. Slušali ste četvrti ulomak radioromana Luke Bekavca Drenje, što ga je prema istoimenom romanu dramatizirala Katja Šimunić, a uredila Maja Gregel. Igrala je Jelena Miholjević. Skladatelj originalne glazbe Stanislav Kovačić. Tonmajstor Dubravko Robić. Redatelj Mislav Brečić. Hrvatska radiotelevizija, Odjel drama, 2014.